Poštovani gledalci, dobar dan. Vrijeme za Podgoričke vijesti. U sportskoj dvorani Univerzitetskog sportsko-kulturnog centra večeras u 20 sati bit će predstavljena lista odbornika pokreta Svi za naš grad, čiji je nosilac aktuelni gradonačelnik Podgorice, dr. Ivan Vuković. Vuković je na svom Facebook nalogu istakao da je okupljen sjajan tim ljudi različitih vjera i nacija, različitih generacija, različitih političkih uvjerenja, te da ih je prije svega okupila ljubav prema Podgorici i želja da doprinesu njenom budućem razvoju. Detaljnije u Dnevniku u 19 sati. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković na svom Facebook profilu uz slike radova na asfaltiranju puta najavio je da će Opasanica uskoro dobiti kvalitetnu saobraćajnu vezu s regionalnim putem Mateševo-Bioče. U okviru ciklusa prezentacije investicionih potencijala Podgorice stranim investitorima pod nazivom Podgorice Investment Days, glavni grad je u saradnji sa ambasadom Turske u Crnoj Gori predstavio mogućnosti za ulaganja predstavnicima turskih poslovnih krugova. Tom prilikom gradski menadžer Marijan Junčaj predstavio je investicioni ambijent u Podgorici, mogućnosti i povoljnosti za ulaganje domaćih i stranih investicija, kao i projekat Biznis zona. Ekipe gradskog preduzeća Zelenilo DOO izvode radove na uređenju zelene površine u ulici Omladinskih brigada. S obzirom na to da se površina nalazi u blokovskom dijelu, novo uređeni prostor biće namijenjen za miran odmor, a osim toga biće izgrađene i šetne staze. Kako je ovaj prostor već bogat odraslom vegetacijom, isti će biti dopunjen sadnicama drveća, a bit će obnovljen i travnjak. Projekat se sprovodi na zahtjev građana ovog dijela grada, a ovaj prostor će, zahvaljujući radovima, postati prava mirna oaza u srcu grada. Podsjećamo, u protekle 4 godine u Podgorici je uređeno više od 230.000 metara kvadratnih zelenih površina, posađeno preko 10.000 odraslih sadnica drveća, pejzažno su uređeni kružni tokovi, a osim toga izgrađeno je i 16 novih parkova. Zelenilo će i u narednom periodu nastaviti sa sprovođenjem ovakvih i sličnih aktivnosti, a sve sa ciljem stvaranja uslova za kvalitetan boravak na otvorenom. U nastavku servisne informacije. Zbog planiranih radova na mreži, u četvrtak bez napajanja električnom energijom ostaće sljedeći dijelovi Podgorice. U terminu od 8 do 14 sati naselje iza auto Zeta u ulici Vaka Đurovića. U terminu od 11 do 16 sati Ubli Živkovići, Ubli Prisoja, Prelevići, Kula Bezjovo, Cvilin, Kula Orohovo, Lazorci, Građen, Tokje i Korita. Institut za javno zdravlje je saopštio da je u posljednje 24 sata registrovano 158 novih slučajeva koronavirusa, te da nije bilo smrtnih ishoda povezanih sa COVID-om. Oporavila su se 174 pacijenta, a trenutno je 1088 oboljelih. Slijede vijesti iz kulture. Kolektiv Kulturno-informativnog centra Budo Tomović, predstavnici Saveza udruženja boraca NORA i antifašista Crne Gore, kao i predstavnici NVO-a, Mreža za omladinski aktivizam, obilježili su polaganjem vijenaca na bistu Buda Tomovića ispred KIC-a 108 godina od rođenja tog narodnog heroja. Na platou ispred ustanove koja 57 godina nosi ime nekadašnjeg omladinskog lidera, narodnog advokata i pjesnika, nakon minuta ćutnje direktorica KIC-a Snežana Burzan-Vuksanović istakla je da svi zaposleni, prijatelji i saradnici ove ustanove više od pola decenije ponosno čuvaju sjećanje na ime i djelo Buda Tomovića, njegov časni život i prerani odlazak. Baštineći te ideje i ideale, kako je kazala, čuvaju i neprolazne antifašističke vrijednosti onako kako dolikuje. Izložba pod nazivom Logosinteza vajarke Jelene Pavićević otvorena je u dvorištu galerije Risto Stijović. Izložbu je otvorila Selma Đečević, teoretičarka umjetnosti. Izložba je dio programa koji muzeji i galerije Podgorice realizuju u okviru Podgoričkog kulturnog ljeta. Možete je pogledati do 30. oktobra. Vrijeme. U Podgorici s jutra pretežno sunčano. Vjetar sjeverni i sjeveroistočni, povremeno umjeren do pojačan. Jutarnja temperatura vazduha oko 14, najviša dnevna do 23 stepena. To bi bilo sve iz glavnog grada za danas. U nastavku slijedi emisija Lice Podgorice. Hvala na pažnji. Ostanite uz Gradsku.